Uz dosta muke, fudbalerke Mašinca ipak su stigle do sva tri boda u uvertiri trećeg kola ženske Superlige. U meču sa ekipom Požarevca u pravoj goleadi zelene su bile uspešnije rezultatom 4:3, poluvreme 2:2. Već od samog starta videlo se odakle će Nišlikama pretiti najveća opasnost. Pojačanje Požarevca mlada Nina Matejić, jedna od najtalentovanijih srpskih fudbalerki u poslednje vreme, već u drugom minutu umakla je odbrani Mašinca i našla se u odličnoj situaciji da postigne pogodak. Ali u zadnjem trenutku Aleksandra Đorđević uspela je da izblokira šut. U osmom minutu Mašinac je stigao do vođstva. Sjajno dodavanje Kristine Krstić po levom krilu, kapiten Milica Stanković pretvara u vođstvo domaćeg tima. Kako su krenule sa centra, Požarevljanke stižu do izjednačenja. Posle dugačkog pasa, Nina Matejić još jednom pretrčava odbranu Mašinca i ekspresno poravnava rezultat. Dva minuta kasnije, još jednom Matejić istrčava do gola zelenih, ali i još jednom u zadnjem trenutku interveniše Aleksandra Đorđević. Ipak, u 22. minutu gošće dolaze do vođstva. Slobodnjak sa nekih 25 metara snažno je izvela Nevena Mićić. Golman Vanja Stanković je loše reagovala, pa lopta prolazi kroz njene ruke i završava u mreži. 2:1 za Požarevac. Minut kasnije, Mašinac vraća rezultat u egal. Posle igranja rukom Kristine Arsenijević u svom kaznenom prostoru, sudija Jelena Cvetković pokazuje na belu tačku. Penal je uspešno izvela Kristina Krstić za 2:2. Do kraja prvog poluvremena domaći su imale više od igre, ali par dobrih prilika koje su stvorile nisu uspjele da pretvore u pogodak. Na startu drugog poluvremena, tačnije u 51. minutu, još jedan odličan beg 16-godišnje ultratalentovane Nine Matejić i gošće su opet u vođstvu, 2:3. U 59. minutu izabranice Tamara Jovanović još jednom stižu do izjednačenja. Akciju je započela Jovana Vasiljković izbacivši po desnom krilu Milicu Stanković. Ona centrira, a na drugoj stativi loptu čeka Andrijana Pejčić, isprovodi je u mrežu. 3:3. Napadale su domaće i posle izjednačenja i pokušavale da stignu do potpunog preokreta. Uglavnom su to činile po desnom krilu preko Milice Stanković, koja se u 28. minutu propisno obrukala kada nije uspjela da iskoristi situaciju 1:1 sa protivničkim golmanom Milenom Obradović. Mašinac ipak stiže do potpunog preokreta, 5 minuta pre kraja utakmice. Jovana Vasiljković, koja je od ulaska unela dosta živosti u igru Mašinca, uspjela je da odličnu asistenciju Milice Stanković pretvori u pobedonosni pogodak za zelene. Čestitam protivnicima na dobroj igri, očekivali smo jaku utakmicu. Najbitnija nam je ova pobjeda, prvenstveno da smo se digli, preokrenuli rezultat, psihički i fizički veoma jaka utakmica i svaka čast. Najvažnije su tri boda, teška utakmica, otvorenog karaktera. Od samog starta smo ušli otvorenu igru i oni isto, to je i rezultat govorio tokom cele igre. Požarevac nimalo nije neka neiskusna ekipa, to smo i znali. Mi smo imali tu poziciju da prvi postignemo go, odmah iz naše greške primili go za 1:1 i onda je sve to krenulo svojim tokom. Jedna otvorena utakmica, opet kažem, najvažnija su tri boda i ja sam jako zadovoljna da iz cele ove situacije mi uspemo da preokrenemo rezultat s obzirom da su oni vodili 2:1 pa 2:2 pa 3:3. Na kraj 4:3 za nas, pokazao se opet taj kvalitet i čestitala bi ekipi Požarevca i naravno svojoj ekipi i naokrećemo se već novoj utakmici. Ova sezona će biti teška od početka do kraja što se tiče svih ekipa, svi su se podigli na veoma boljem nivou u odnosu na prošle godine. Pa jeste, ovo prvenstvo je bukvalno izjednačeno, tako da svakog može da pobedi i da izgubi. Nema, niko nije u ovom prvenstvu, da kažemo, neki presudni faktor ili ne zna se tačno ni ko će biti prvi. Jeste Spartak nosilac svega toga i služi za jednu od jačih ekipa, ali verujem da i njima nimalo neće biti lako, ne samo sa nama, nego već i sa drugim ekipama. Generalno sastav se menja, još uvek tražimo tu dobitnu kombinaciju, ali iskreno se nadam da će to kroz vreme kako dolaze utakmice da legne sve na svoje. Ove su igračice mlade, 2001. 2. i 3. godište, na tome i baziramo tim. Treba vremena, teško je, ali za sada ide to dobrom putanju. Posle dve vezane pobjede, fudbalerke Mašinca u narednom kolu gostuju Kragujevcu ekipi Radničkog.